Konkurs za osposobljavanje na kursu za podoficire otvoren je do kraja aprila. Zainteresovani kandidati moraju da ispune nekoliko uslova, kaže za televiziju Pirot zastavnik Igor Pavlović, glavni podoficir 3. skladišnog bataljona Centralne logističke baze. Na kurs mogu da se prijave građani Republike Srbije koji su rođeni 1989. godine i kasnije i koji imaju stečeno srednje školsko obrazovanje u trajanju 4 godine, bez obzira da li su služili vojni rok sa oružjem ili ne. Konkursom je omogućeno i prijavljivanje učenika završnih razreda srednjih škola u četvorogodišnjem trajanju. Kandidat može da podnese samo jednu prijavu. Svi kandidati koji ispunjavaju uslove za veći broj rodova, odnosno službi, imaju mogućnost da navedu redosled rodova ili službi za mesta za koja konkurišu za vojno školovanje. Prilikom dostavljanja prijave dostavljaju i kratku biografiju. Svi koji ispunjavaju uslove konkursa biće izabrani na osnovu psihološke i medicinsko-zdravstvene procene, provere fizičkih sposobnosti i bezbednosne provere po sistemu eliminacije. Svi kandidati koji ispunjavaju uslove konkursa biće selektovani na osnovu psihološke i medicinsko-zdravstvene procene, ulazne provere fizičkih sposobnosti i bezbednosne procene po sistemu eliminacije. Od kandidata koji uspešno prođu selekciju, određeni broj kandidata biće upućen na kurs za podoficire koji je u nadležnosti komande za obuku. Kurs se realizuje u Centru za obuku i usavršavanje podoficira Narednik Milunka Savić u Pančevu i traje 9 meseci. Po uspešnom završetku kursa kandidati će biti promovisani u podoficirski čin i time kreće njihova profesionalna vojna služba u status podoficira na neodređeno vreme. Zainteresovani kandidati sve informacije mogu dobiti na sajtovima Ministarstva odbrane www.mod.gov.rs i Vojske Srbije www.vs.rs.